neki propisi vezani za hranu i piće. Osnova po pitanju hranja i pića jeste da su dozvoljeni. Zbog riječi Allaha uzvišenog, o ljudi jedite ono što je na zemlji, lijepo i dozvoljeno vam je. Osim izuzetaka koje su zabranili tekstovi objave, poput strvine, krvi, mesa svinje, alkohola i sve druge stvari koje je širat zabranio da se konzumiraju. Zabranio je konzumirati sve ono što čovjek koji to konzumira proizvodi štetu. Zbog riječi Allaha, ne ubijajte sami sebe. Isto tako zabranjene su nečiste stvari, zbog riječi Allaha, zabranjuje im pogane stvari. Pa je Allah direktno zabranio da se konzumiraju pogane stvari u što ulazi ono što je nečisto. Isto tako nije dozvoljeno koristiti sve vrste droga. Zbog riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam, sve što opija je alkohol, a svaki alkohol je haram, zabranjen. Od zabranjenih stvari koje su proširene u današnjem vremenu, koje osoba mora izbjegavati i biti oprezna po tom pitanju, jeste pušenje cigareta. Jer je to od poganih stvari, jer to šteti i izaziva tijelu razne hronične bolesti koje su opasne po život. Ta šteta je sa sigurnošću dokazana u savremenim naučnim istraživanjima. Isto tako je zabranjeno konzumirati tablete za budnost i spavanje, osim kada zatim ima potrebe uz preporuku ljekara stručnjaka, jer te tablete sa sobom donose štetne posljedice.